Kamoli da se pita... Srpska radikalna stranka nakon objavljivanja informacija o ubici Slavka Ćuruvije insistira da vlast što pre dođe do istinitih podataka ko u suštini stoji iza ubistva Slavka Ćuruvije i Ivana Stambolića, ali i slučaja na Ibarskoj magistrali. Radikali se protive ovakvom načinu rada kada javnost presuđuje, navodeći da se to onda naziva linč. Oni napominju da se u slučaju ubistva ne može tražiti krivac u porodici Milošević. Bez ikakvih dokaza, bez ikakvih argumenata, bez konkretnih činjenica koje bi teretilo Miru Marković ili bilo koga iz porodice Milošević. To je nastavak progona porodice Milošević. Nedavno su im protivzakonito, protivpravno oduzeli imovinu. A sada po svaku cenu žele da u kontekstu ubistva Slavka Ćuruvije stave Miru Marković. Radikali navode da je političko ubistvo bilo koga veoma komplikovano, ali dodaju da ima puno nerešenih slučajeva, pa pitaju kome se ovo služi i koji interesi se kriju iza ovih hapšenja. Ako se pristupi otkrivanju ubistava selektivno, onda moramo da se zamislimo ko je sledeća žrtva? Ili moramo da se pitamo koje će sledeće biti otkriveno u javnosti ubistvo i koji je razlog zbog čega se to tako radi. Mi smo, ponavljam, za to da se sva ubistva rasvetle, da se organizatori izvedu pred sud. Svi učesnici u bilo kom ubistvu ne mogu biti abolirani. Mirčić dodaje da je opasno reći da je državna bezbednost učestvovala u ubistvu, već napominje da su u pitanju pojedinci koji su aktivno ili pasivno bili uključeni u čitav događaj. Bezobrazlukom svojom drskošću nametnuo se na ubistvu.